Povodom dana općine Lukavac, sportsko ribolovno društvo Smuđ Lukavac je organizator već tradicionalnog izuzetno zanimljivog takmičenja u sportskom ribolovu pod nazivom Štukijada Lukavac 2019. Obzirom da u posljednje vrijeme jezero Modras postaje atraktivna destinacija u smislu bavljenja sportskim ribolovom zbog mogućnosti ulova kapitalnih primjeraka soma, šarana, smuđa i druge ribe, očekuje se dolazak velikog broja sportskih ribolovaca iz svih krajeva naše zemlje pa i iz inostranstva. Prva štukijada se veže za ulazak na mene i ekipe u upravni odbor Srda Smuđa i ona iz godine u godinu treba da, pored toga što prezentuje naše jezero kao sportsku destinaciju, ona jednostavno nam pokazuje i povećanje ribolovnog fonda, tako da na prvo je bilo 2 ribe, na drugo je bilo 30 riba, na drugo je 40. Ove godine sa nekih očekujemo 100 takmičara, tako da vjerujemo da će biti i preko 50 riba upecana. Očekujemo dolazak ribara iz svih dijelova Bosne i Hercegovine, a možda i van granica naše zemlje. Apsolutno. Mi kažemo 100, a lako se može desiti sa sunčanim danom da bude tu i 150 ribara iz Bosne i Hercegovine čitave, iz Hrvatske i Srbije. Zanimljivost je da ćete loviti na dvije strane jezera Modrac, to je ona sa poljičke strane i bokajčke, ako sam pravo. Pa da, mi smo sebi postavili neki cilj da razvijamo neke 3 ribolovne staze, ribolovna staza Prokosović, ribolovna staza Poljice, ribolovna staza Bokavići kao zasebne cjeline i pravit ćemo neku vrstu regate gdje ćemo nekih 150 ljudi prevući na ribolovnu stazu Poljice da upoznaju ljepote tog dijela jezera, a onda idemo s čamcima ponovo na ribolovnu stazu Bokavići, to je u suštini i najmanje istražena jer nemamo putnu infrastrukturu i ta obala je biser jezera Modrac. Četvrta po redu štukijada na Modračkom jezeru je svakako i prilika za dodatnu promociju ove izuzetno atraktivne turističke destinacije. U nedjelju će takmičenje započeti sa registracijom takmičara ispred Doma kulture u Prokosovićima. Nakon prezentacije pravila takmičenja i žebanja pozicija, svi takmičari će se čamcima prebaciti na ribolovnu stazu Poljice, gdje će uslijediti prvi dio takmičenja koje će trajati 90 minuta. Zatim će uslijediti i drugi dio od 90 minuta takmičenja na ribolovnoj stazi Bokavići. Nakon takmičenja uz lijepo ribarsko druženje bit će održano i proglašenje pobjednika, podjela nagrada i zahvalnica.